Dnevnik, televizije Banat. Poštovani gledaoci, moje ime Ana Marić, vi gledate Dnevnik za 4. februar. U Blandištu održan stručni seminar. Školski centar Nikola Tesla u prekograničnom projektu. Očuvanje kulture i tradicije Rumuna. Promene na čelu stručnog štaba. Specijalni izaslanik američkog predsjednika Richard Grenell pozvao je novu vladu u Prištini da neodloživo ukine takse na srpske proizvode koji su razlog za blokadu pregovora Beograda i Prištine. Očekujemo da takse budu odmah ukinute, poručuje Grenell. Grenell, koji je američki ambasador u Nemačkoj, istakao je da su Sjedinjene Američke Države jasno stavile do znanja partijskim liderima na Kosovu da je ukidanje taksi u najboljem interesu Kosova i njegove ekonomije, kao i želje da privuče nove poslove. Činimo istorijski napredak, uskoro će biti novih vesti, jer obe strane žele da se ide napred. Ovi koraci će doprineti boljem životu naroda regiona, naglasio je Grenell. Predsjednik pokrajinske vlade Igor Mirović otvorio je danas konferenciju Vojvodina 2020. Ova konferencija je naša zajednička inicijativa jer želimo da Vojvodina bude u centru pažnje. Cilj nam je da na početku godine predstavimo naše potencijale, potencijale svih lokalnih samouprava, investitora i nevladinog sektora, kako bi važne stvari koje život znače za Vojvodinu bile u prvom planu, kazao je Mirović. Predsjednik je istakao tri važne oblasti koje će biti u fokusu ove konferencije, a to su zaštita životne sredine, zdravstvo i pitanje ekonomskog razvoja manje razvijenih opština. A u Plandištu je danas održan seminar za predstavnike centara za socijalni rad iz celog Banata na temu deca i emocije. Predavači su bili stručni saradnici Pokrajinskog zavoda za socijalnu zaštitu. Emocionalni razvoj u periodu detinjstva osnova je za formiranje zrele i stabilne ličnosti, posebno kada se radi o deci koja su u sistemu socijalne zaštite i deci koja su na marginama društva. O njima i njihovom emocionalnom razvoju brinu stručni radnici centara i domova za smeštaj dece. Svakako je važno da mi profesionalci koji radimo u sistemu socijalne zaštite jako dobro poznajemo ovu oblast i da poznajemo proces razvoja dečijih emocija i samim tim da pokušavamo da ono što možda porodica nije u dovoljnoj meri doprinela da doprinesemo mi, da organizujemo, možemo organizovati razne dodatne aktivnosti za decu gde prepoznamo gde je potreban podsticaj. Naravno, socijalne veštine su nešto što je jako bitno za razvoj emocije i negde upravljanje ponašanjem deteta u kasnijem periodu, tako da nam je to neki cilj ka čemu težimo. Treći krug predavanja koja se obuhvatila svih 45 centara u Vojvodini održan je u Plandištu. Edukacija je vrlo bitna zato što pored znanja, novih znanja koje usvajamo, ostvarujemo i bodove koji su nam jako bitni za licencu. Što se tiče stručnih radnika u ustanovama socijalne zaštite, oni ne mogu da rade bez licence i njihova licenca se obnavlja svakih 6 godina i na osnovu toga mi ostvarujemo tokom 6 godina ove bodove. Ta licenca jeste dokaz da se oni kontinuirano usavršavaju i prate sve promene u društvu koje su neminovne da bi mogli da rade sa tim najosjetljivijim kategorijama. U svakom slučaju, kada je reč o socijalnoj zaštiti, uvek nekako su nam deca najosjetljivija oblast, pogotovo njihove emocije, pogotovo njihovo odnos uopšte prema toj populaciji i prema kategorijama. Opština Plandište dobila i specijalno vozilo sa platformom za invalidska kolica za osobe sa invaliditetom, kojih ukupno ima oko 300, od čega 50 dece, kojim sada omogućuje da ostvare sve svoje potrebe od lečenja i posete lekarima do odlaska u školu i aktivnog učešća u socijalnom životu.
Školski centar Nikola Tesla u Vršcu u partnerstvu sa Univerzitetom Politehnika u Temišvaru realizuje projekat Znanjem do posla i partnerskog razvoja Banata. U okviru poziva CBC Rumunija Srbija, Vršćani su u prvoj fazi projekta nabavili svu savremenu opremu za kvalitetnije i modernije obrazovanje svojih učenika u vrednosti od 55.000 evra, što je skoro četvrtina ukupne vrednosti projekta. Uz novi 3D štampač i uređen i opremljen kabinet sa računarima namenjen savremenim nastavnim programima u oblasti IT-a, kao možda najznačajnija nabavljena je savremena CNC mašina kao nastavno sredstvo za praktičnu obuku đaka i njihovo brzo uključivanje u procese rada, prvenstveno na smeru tehničar za kompjutersko upravljanje. Oni u trećoj godini imaju rad na CNC strugu, pisanje programa za kompjuterski upravljanje mašine, odnosno za CNC strugove, i nismo to mogli realno da realizujemo, nego su oni to radili virtualno, tako ispisivali programe i na simulaciji gledali kako to izgleda. Sada će moći u realnosti da realizuju te njihove zadatke i da ga urade u potpunosti na mašini. Čitav projekat pokrenut je jer je uočeno da deca koja izađu iz obrazovnog sistema nemaju dovoljno znanja iz novih, posebno informacionih tehnologija, koje su sve prisutnije u svim oblastima rada. U partnerstvu sa Univerzitetom Politehnika u Temišvaru održane su radionice za profesore, a drugi deo projekta predviđa ovakav tip obuke za učenike. U poslednje vreme sve više stranih firmi otvaraju kod nas pogone. Nije problem samo da im daš plac i kredite i tako dalje, nego problem je radne snage. Država je sad uočila taj problem i oni otvaraju 10 treningnih centara pri školama gde će deca da se nauče da rade savremenu tehnologiju. E sada, mi nismo toj 10 gradova, ali eto, naš projekat se lepo poklopio s time. Tako će naredna 2 meseca 60 mladih, učenici iz Vršca, studenti iz Temišvara i zaposleni u lokalnim preduzećima, pohađati obuke u primjeni i radu CNC mašina, IT tehnologijama, 3D modeliranju i štampanju i preduzetništvu. Naše dece postoje veliko interesovanje, on će da popune veći deo toga. Nekim održivosti projekta, zašto ne da lagano i ustupim kontakt sa birom rada, pa da kadre koji su već izašli od nas ili sličnih škola, da njih prekvalifikujemo, odnosno da naučimo rade na novim mašinama. Projekat traje do kraja jula ove godine i uz nova znanja i tehnologije treba da podigne mogućnost bržeg i kvalitetnijeg zapošljavanja mladih u prekograničnom regionu. Grad Vršac raspisao je konkurs za dodelu materijalne pomoći za 15 studenata prve godine fakulteta, 30 studenata druge i ostali godina fakulteta i 35 učenika srednjih škola. Rok za prijavu je 15. februara, a kompletan tekst i uslovi konkursa kao i obrazac za prijavu mogu se preuzeti na internet portalu grada. U finalu ovogodišnje manifestacije Svetionik znanja, održanom na Zlatiboru, vršački četvoročlani tim osvojio je drugo mesto svojim projektom Kamp Vršac. Osim što su vredni, organizovani, talentovani Mirjana, Dejan, Jelena i Luka, pokazali su i kako su i harizmatični, pa su osvojili nagradu za omiljeni tim publike. Na međunarodnom takmičenju solo pevača Lazar Jovanović, održanom u Beogradu, Snežana Tanasković, učenica 3. razreda Srednje muzičke škole Josif Marinković, u klasi profesora Dragane Popović, a uz klavirsku pratnju profesora Hristine Antić, u prvoj kategoriji ostvarila je 86,6 bodova i osvojila drugu nagradu. A u prisustvu članova, prijatelja, predstavnika grada Vršca, generalnog konzula Rumunije, Nacionalnog saveta Rumunske nacionalne manjine i gostiju i kolega iz Rumunije, svoj dan proslavilo je kulturno-umetničko društvo Miha Eminescu iz Kuštilja. Bila je ovo prilika da se istakne značaj i uloga ovog društva i mesto u očuvanju kulture i tradicije rumunske manjine u Srbiji. Prve kulturno-umetničke aktivnosti Rumuna na ovim prostorima počele su zvanično davne 1869. godine, što znači da svoju tradiciju i kulturu neguju već više od veka i po. Kulturno-umetničko društvo Miha Eminescu iz Kuštilja svoj dan proslavlja 2. februara na sretenje po gregorijanskom kalendaru i to je uvek prilika za okupljanje članova i prijatelja, evociranje uspomena, sumiranje rezultata i definisanje planova i novih ciljeva. Prošla godina za nas je bila veoma uspešna. Podigli smo konačnu letnju scenu, osvojili smo 1. mesto na velikom festivalu folklora Rumuna u Vojvodini, obeležili smo značajni jubilej za naše mesto i lokalni hor.
Nastavit ćemo tako i ove godine i nadamo se još većim uspesima i značajnim rezultatima, a uz ovoliku privrženost i aktivnost naših članova oni sigurno neće izostati. U svim aktivnostima ovo kulturno-umetničko društvo ima podršku grada, čiji su predstavnici najavili dalje ulaganje u sređivanje pomenute letnje scene, sanaciju mokrog čvora i prostorija u scenu, koji će, veruje, omogućiti još uspešniji rad društva i organizaciju kulturnih dešavanja u budućem periodu. Kuštelj ujedno i centar svih tih kulturnih dešavanja, tako da zahvalni smo našim ljudima u Kuštelju što su toliko prepoznali očuvanje kulturne baštine i što odvajaju mnogo svog slobodnog vremena i rade na tome da iz godine u godinu imamo sve kvalitetniji program. Vidi se koliko je rumunski narod bio uporan u očuvanju te svoje tradicije i zaista mislim da se bit tog naroda ne bi očuvala na pravi način i kultura da ne postoje takve organizacije poput kulturno-umetničkog društva, poput hora i poput svih tih ljudi koji prenose s kolena na koleno neke kulturne sadržaje. Hor iz Kuštilja prošle godine je obeležio 150 godina rada, a fanfare će u ovoj 2020. obeležiti 110 godina rada, pa će i ovaj jubilej biti proslavljen kako dolikuje, najavili su domaćini. Povodom Dana kulturno-umetničkog društva Mihaj Eminescu, zbog kojeg su se ovom prilikom i okupili, zaslužnim pojedincima i institucijama uručene su diplome i zahvalnice za poseban doprinos očuvanju kulture i tradicije. Savez potomaka ratnika Srbije 1912-1920. Podružnica Vršac organizovao je prikazivanje dokumentarno igranog filma Čujte Srbi Archibald Rice, reditelja Gorana Vukčevića. Projekciju filma je podržao grad Vršac i omogućio da u saradnji sa Narodnim pozorištem Sterije i školama bude prikazan sutra u 11 časova za srednjoškolce, u 13 časova za osnovce i u 19 časova za građane. Gost na sve tri projekcije biće i sam reditelj. Prelazimo na vesti iz sporta. Uprava košarkaškog kluba Vršac imenovala je Zorana Zoku Todorovića za novog šefa stručnog štaba. 52-godišnji stručnjak se na taj način posle 17 godina vratio u Vršac, u kome je od 2001. do 2003. godine vodio ekipu Lionsa. Nakon poraza u 17. kolu Košarkaške lige Srbije, u okviru kojeg su košarkaši Vršca izgubili sa čak 37 razlike, uprava Vršačkog kluba odlučila se za novog šefa stručnog štaba Zorana Todorovića. Novi strateg Vršca, trenerski ponika u Smederevu, tokom karijere osim Lionsa vodio je juniorski tim FMP Železnika, Zrenjaninski Proletar, Krgujevački Radničko jedinstvo i Stare Pazove. U dva navrata bio je šef struke Bitoljskog Pelistera, asistent u stručnom štabu Univerzitetske reprezentacije Srbije, glavni trener B reprezentacije Srbije, a od 2017. godine je selektor Univerzitetske reprezentacije naše zemlje. Nakon prvog treninga u centru Milenijum, Todorović je za našu televiziju iznao i prve impresije. Odradili smo taj prvi trening. Ono što smo zatekli to je da atmosfera je odlična, to me raduje. Mislim da ovaj posljednji rezultat možda uticao malo na igrače. I moj sad trenutni osnovni zadatak je da psihološki ih vratim što mogu bolje. Mislim da treba da pojednostavimo koliko god možemo, da se ne izgubimo u tom nekom balansu, da će da tražimo sad neke nove detalje, nove stvari. Što se tiče same ekipe, mislim da je trenutno problem selekcije zato što dosta igrača je otišlo, promenilo se, okosnica je ostala na 10 igrača, što je i teško da se napravi trening. Ovaj prepodnevni treniramo još sa 8-9 igrača, ali dobro, šta je tu? Cilj kluba je trenutno u razgovoru sa upravom da probamo da napravimo što veći broj pobjeda do kraja i tako će da se kontrolišemo, da uradimo što više i što bolje možemo. Prvenstveni debit Todorović će imati za 3 dana kada Vršćani dočekuju ekipu Dinamika. Iako do ovog meča ima malo vremena, novi trener Vršćana nada se da će uz bolju i agresivniju igru i podršku publike vršački tim ostvariti pobedu. Probat ćemo da napadnemo Dinamik od starta, probat ćemo da igramo što više ako možemo iz odbrane, da napadamo iz odbrane, što bi ja rekao, da budemo agresivniji malo, da iskontrolišemo te neke osnovne stvari koje se traže od bilo koje ekipe, to je da pojačamo skok, da igramo prvo agresivnu odbranu, pojačamo skok i ako možemo da trčimo i otvorimo kontranapad. Da pojednostavimo neke stvari. Pozvao bi publiku da dođe u većem broju, da nas isprati, da nam da podršku. Mi ćemo sigurno sa nekom novom energijom da uđemo u utakmicu i probat ćemo da je dobijemo. Ja sam igračima jučer rekao, ne respektujem nikoga,
Nije mi je prvi put da sam došao na teško, navikao sam na te neke stvari, na lepo sine zove, tako da probat ćemo da eto, vršičkoj publici se pokažemo u što boljem svetlu. Utakmica između košarkaša Vršca i Dinamika igra se u petak 7. februara u centru Milenijum od 18 sati. Na samom kraju prognoza vremena. Sutra nas u našem gradu i okolini očekuje nagli pad temperature uslovljen jakim vetrom. Za južni Banat najavljene i mećava. U jutarnjim časovima temperatura oko nule, a najviša dnevna do 3 stepena u plusu. Bile su ovo vesti dana. Hvala na pažnji. Dnevnik televizije Banat.